U okviru 14. festivala kvaliteta uz nacionalnu i međunarodnu konferenciju o kvalitetu organizovana je nacionalna konferencija o kvalitetu života. Glavnom festivalskom programu prethodila je konferencija studenata industrijskog inženjerstva i menadžmenta. Ovom prilikom formirana je asocijacija za kvalitet jugoistočne Evrope. A ono što je posebno interesantno za ovu konferenciju, na ovoj konferenciji će se inicirati međunarodna saradnja u oblasti kvaliteta i to između balkanskih zemalja, tako da će se potpisati jedan protokol o namerama, o osnivanju organizacije za kvalitet Zapadnog Balkana, koja bi u narednom periodu mogla da postane okosnica vezivanja svih snaga koje se bave kvalitetom i zaštitom životne sredine na ovim našim eks-jugoslovenskim prostorima. Na ovogodišnji festival doputovali su brojni gosti iz inostranstva, predstavnici brojnih evropskih univerziteta i institucija, među kojima su i generalni sekretar Evropske organizacije za kvalitet i generalni direktor Asocijacije za kvalitet Katalonije. Oni su svi bili učesnici panel diskusije pod nazivom Pogled na budućnost, teorije, prakse i nauke upravljanja menadžmentom kvaliteta. Imamo jedan jako zanimljiv skup ljudi i oni će pokušati imati panel diskusije koja će biti moderisana od strane naših člana, da odgovore na neke značajne pitanje iz oblasti kvaliteta. Pre svega, koje su te to vruće teme u oblasti kvaliteta nas i na koji način akademija i industrija mogu da sarađuju u cilju prevazilaženja problema koje trenutno imaju, a naročito s aspekta i kvaliteta i standardizacije kvaliteta života na kraju. Skup ima zadatak da obezbedi međunarodni forum eksperata iz industrije i akademskih institucija sa ciljem razmene ideja i prezentovanja aktualnih projekata. Za ovogodišnji festival prijavljeno je preko 200 naučnih radova, pri čemu je značajan broj radova inostranih autora iz 16 zemalja.